danas radim jednu super jednostavnu iluziju na tijelu. Inspirirana je jednom super umjetnicom s Instagrama, Tot Kaša ili Kaša, ne znam kako se čita, neko ona kaže. Uglavnom vidite, radi se o klaunu na federu koji izlazi iz kutije. Evo ga, to je bilo to. Bacam se na lice, rad neće biti baš identičan, malo ću ga po Halloweenit da bude u skladu s trenutnim razdobljem. I to je to, idemo.